Zahvaljujem. Sledeći je kolega Mladen Bošković. Poštovani predsedavajući, uvažena predsednice vlade, uvaženi ministre sa saradnicima, poštovane kolege narodni poslanici, poštovani građani Republike Srbije, dolazim sa krajnjeg istoka Srbije iz opštine Negotin, poznate po našem najvećem kompozitoru Stevanu Stojanoviću Mokranjcu, Hajduk Veljku Petroviću, Đorđu Stanojeviću i naravno po dobrom vinu. Čast mi je što mogu da se po prvi put obratim sa skupštinske govornice i ujedno velika odgovornost što ću svojim zalaganjem doprinositi radu najvišeg zakonodavnog tela. Ja ću pričati o predlogu zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetskom sistemu, to jest razlozima za donošenje zakona. U narednom periodu ekonomska i fiskalna politika zavisiće od razvoja pandemije i uspeha na polju borbe protiv nje. Ciljevi su usmereni na održanju fiskalne stabilnosti i smanjenje učešća javnog duga u bruto domaćem proizvodu. Fiskalni okvir predviđa smanjenje deficita države na nivo od 1% bruto domaćeg proizvoda do 2023. godine i pad učešća javnog duga na 56% bruto domaćeg proizvoda. Zahvaljujući merama fiskalne konsolidacije u prethodnom periodu, stvoren je prostor koji je omogućio paket mera u sklopu borbe protiv efekata krize izazvane pandemijom tokom 2020. godine. U narednoj godini ne očekuje se ovakav uticaj pandemije, ali biće obezbeđene određene rezerve u slučaju pogoršanja ekonomskih kretanja. Fiskalni prostor će u 2021. godini biti iskorišćen za povećanje kapitalnih investicija, dodatno ulaganje u zdravstveni sistem, povećanje penzija i plata u javnom sektoru. Sve ove mere i njihove fiskalne implikacije napravljene su tako da ne ugroze stabilnost javnih finansija i tempo smanjenja javnog duga, takođe da održe životni standard naših građana i pomognu privredni razvoj, ali takođe da osiguraju fleksibilnost reakcije na eventualne nove udare krize. Što se tiče budžeta za 2021. godinu, predlog budžeta za 2021. godinu oslanja se na dva glavna stuba. Jedan je podizanje standarda građana da do 2025. godine prosečna plata bude 900 eura, a prosečna penzija bude 440 eura. Drugi je povećanje kapitalnih investicija i dostizanje projektovanog rasta od 6%. U budžetu se nalazi predlog povećanja penzija od 5,9% od 1. januara 2021. godine, kao i povećanje minimalne cene rada od 6,6%. Za zdravstvene radnike od 1. januara 2021. godine plate će biti uvećane za 5%, dok će za ostale u javnom sektoru 3,5%, a od aprila meseca za još 1,5%. Kapitalne investicije u predlogu budžeta za 2021. godinu iznose 330,6 milijardi dinara, što je 5,5% budžeta. Na ovaj način pokazalo se da što više država investira u javnu infrastrukturu i kapitalne investicije, time se više ohrabruju i privatni investitori na ulaganje. Stopa nezaposlenosti nam je 7,3% i ona je na istorijskom minimumu. Setimo se samo da je 2012. godine stopa nezaposlenosti bila 25,9%. Držimo makroekonomsku stabilnost pod kontrolom. Naravno, uz stabilnost unutrašnje i spoljne politike, uz svo zalaganje našeg predsednika Republike Aleksandra Vučića i njegovu iskrenu borbu za dalji razvoj naše zemlje, još snažnije i odlučnije krećemo u nove pobede i gradimo zajedno snažnu i ekonomski jaku zemlju za budućnost naše dece. Moram i ovo da naglasim i da kažem da je odavno trebao Dragan Đilas da nauči da se poverenje građana dobija poštenim radom, pametnim političkim potezima, što on niti zna, niti ume. U ovoj borbi koja čeka sve nas moramo se držati šest osnovnih ciljeva nove vlade. Na prvom mestu jeste očuvanje života i zdravlja građana naše zemlje i jači zdravstveni sistem. To smo pokazali na delu i do sada u borbi protiv svetske epidemije koronavirusa pravovremenim merama. Republika Srbija je, zahvaljujući predsedniku Aleksandru Vučiću, nabavila preko 1000 novih respiratora. Otvorena je najsavremenija laboratorija u Evropi. Izgrađen je klinički centar Niš.
Rekonstruisana je za samo 14 dana kompletno VMC Karaburma. Završava se Klinički centar Srbije. Svim zdravstvenim radnicima su zarade povećane za 10%. Pre neki dan je otvorena i COVID bolnica u Batajnici, koja je izgrađena u rekordnom roku od 4 meseca, u pravom momentu sa 1500 novih zdravstvenih zaposlenih radnika, a do 20. decembra će biti i COVID bolnica u Kruševcu sa novih 900 zaposlenih zdravstvenih radnika. Ali, moram da istaknem da će u okviru programa 2025 biti potpuno rekonstruisan i zdravstveni centar u Negotinu. Zatim, dalje rast naše ekonomije, pored izdvojenih 5,1 milijardu evra za paket mera, koje su ublažile posledice po privredu, uveden je moratorijum na otplatu rata kredita i leasinga, odobreni su mnogobrojni krediti za likvidnost i obrtni kapital, stvorena je garantna šema za podršku privredi u uslovima krize usled koronavirusa, odloženo je plaćanje doprinosa i poreza na zarade za privatni sektor tokom trajanja vanrednog stanja, direktna novčana pomoć u vidu jednokratne isplate od 100 evra svakom punoletnom građaninu Republike Srbije. Takođe moram da naglasim da u opštini Negotin je planom 2025 predviđena izgradnja industrijsko-hemijskog parka u Prahovu, što će dodatno stvoriti uslove za zapošljavanje kako mladi ljudi ne bi odlazili iz grada, a sadašnji studenti se vraćali kao svršeni studenti i nastavili da žive i rade tamo odakle su pošli. Ovom prilikom bih se zahvalio premijerki gospođi Ani Brnabić, što je u svom ekspozeu najavila hemijsko-industrijski park u Prahovu, nadomak Negotina, što će za ovaj kraj biti od izuzetne važnosti. Zadržat ćemo mlade ljude u Negotinu i u Borskom okrugu. Trenutno u ovoj hemijskoj industriji radi oko 1000 radnika, predviđa se da radi duplo više, do 2000 radnika. Veliki značaj za opštinu Negotin imaće i završetak deonice puta Negotin-Zaječar, koji je započet prošle godine, kao i rekonstrukcija pruge koja je stara više decenija. I samo još da istaknem da je u toku realizacija veoma značajnog projekta za ovaj kraj u podizanju turističkog potencijala, a to je projekat rekonstrukcije rajačkih i rogljevačkih pivnica i infrastrukturnih radova, vodovoda, kanalizacije i elektrifikacije. Posebno ističem da su rajačke i rogljevačke pivnice da se nalaze na preliminarnoj UNESCO-voj rang listi svetske baštine. Na ovaj način ćemo podići turistički potencijal naše kraja, a samim tim doprinuti i oživljavanju sela. Sa zadovoljstvom mogu reći da će se u opštini Negotin raditi rekonstrukcija i izgradnja fabrike za prečišćavanje otpadnih voda. A takođe radimo i navodnjavanje Negotinske nizije i naravno proces komasacije koji se odvija godinama unazad veoma uspešno. I na kraju zahvalio bih se predsedniku Aleksandru Vučiću što je obišao Negotin i Rogljevačke pivnice 2019. godine i dao nam punu podršku za sve projekte. I da ne dužim više, hoću samo da kažem da ću sa velikim zadovoljstvom podržati ovakav razvojni i uvećan budžet za 2021. godinu i sve ostale predloge zakona, što pozivam i moje kolege da isto učine. Živeo Negotin, živela Srbija. Zahvaljujem.